Osim što je važna gospodarska djelatnost, poljoprivreda je vezana za naš nacionalni identitet, jer izražava našu pripadnost i vezanost zemlji. Kako u Lijepoj našoj kaže, dok nam njive sunce grije. Stoga je vlada poljoprivredu prepoznala kao bitnu djelatnost, bitnu granu za razvitak Hrvatske, osobito za našu prehrambenu samodostatnost, što će u kontekstu sve izraženijih klimatskih promjena u buduće biti sve važnije. Uz to, aktualna pandemija dodatno je naglasila važnost razvoja ruralnih krajeva, bez kojih nema ni održivosti gradova, ma koliko tehnološki bili napredni, a dugoročno ni demografske revitalizacije Hrvatske. Jer nema pametnih gradova bez hrane ni bez stanovnika. Ovo je prilika da se podsjetimo na glavna postignuća u proteklom razdoblju, ali da najavimo sve planove za budućnost. U prošlom smo mandatu povećali izdvajanja za poljoprivredu za 7 milijardi kuna i isplatili preko 28 milijardi kuna potpora. Do sada je uspješno ugovoreno 100% od 2,3 milijarde raspoloživih sredstava. Ispričavam se. Za provedbu mjera programa ruralnog razvoja, a isplaćeno je gotovo 77% tih sredstava. U okviru operativnog programa za pomorstvo i ribarstvo dodijeljeno je 2,3 milijarde kuna, što je čak 93% raspoložive alokacije. Ugovorili smo pola milijarde kuna projekata u sektoru prerade poljoprivrednih proizvoda, uključujući i mala i srednja poduzeća. Za više od 1500 mladih poljoprivrednika ugovoreno je preko 70 milijuna eura iz programa ruralnog razvoja, a za razvoj malih poljoprivrednih gospodarstava dodijeljeno je 6500 potpora u iznosu od 15000 eura, što je oko 100 milijuna eura ukupno. Pokrenuli smo i najveći ciklus ulaganja u ribarstvo, ribarsku infrastrukturu, izgradnju čak 13 novih ribarskih luka od neovisnosti Hrvatske, u što smo uložili 360 milijuna kuna. Radi razvoja hrvatskog sela s milijardu kuna financiranja je izgradnja 200 dječjih vrtića u ruralnim krajevima. Razminirano je preko 6000 hektara poljoprivrednih površina koje su postale sigurne i oslobođene su za daljnji rad. Osigurali 5 milijardi eura. To je za 1,4 milijarde eura više nego u prošlom razdoblju i približno je 7,5 milijardi u 10-godišnjem razdoblju za koje je izrađen nacrt strategije poljoprivrede. Osigurali smo i 131 milijun eura za provedbu reformi investicija u sklopu nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Radi se o reformama i investicijama koje će uključivati izgradnju i opremanja logističko-distributivnih centara za voće i povrće, komasaciju najmanje 18000 hektara, digitalizaciju poljoprivrede, infrastrukturno opremanje banke hrane te posrednika u lancu doniranja hrane. Točno, ja se sjećam da smo se tamo dolje pozdravili, smo bili 2016. smo bili u kampanji. Ovo je 5. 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 Ovo je 5.